Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sljedeće vesti su obeležile dan. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi zaplenili su 38,55 grama heroina, 40,62 grama amfetamine i paketić marihuane i uhapsili 44-godišnjeg IB sa područja Indije zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom redovne patrolne delatnosti u okolini Stare Pazove, policija je zaustavila automobil marke Citroen kojim je upravljao osumnjičeni. Prilikom izlaska iz automobila on je prvo odbacio paketiće sa drogom, a zatim pokušao da pobegne u čemu ga je sprečila policijska patrola. Po ovlašćenju nadležnog tužioca, IB je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti dovedena na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je danas povodom sinoćnjeg sastanka sa savjetnicima nemačke kancelarke Angele Merkel da očekuje da će tokom aprila biti novih pomaka i pokušaja iz Evropske unije da se stvari na terenu pomere. Istakao je međutim da nismo bliže dogovoru sa Prištinom jer ne pregovaraju Nemci sa Prištinom, već mi, a pregovora nema. Istakao je da su ga nemački zvaničnici obavestili da su nedvosmisleno tražili od Prištine da ukine takse, ali on, kako je istakao, ne očekuje da će Priština to i učiniti. Dan nakon što se u medijima pojavila vest da je kosovska policija započela akciju Čelični prsten, koja podrazumeva blokadu putnih pravaca i kontrolu vozila i lica, situacija na severnoj kosovskoj Mitrovici i susednoj opštini Zvečan je mirna, ali može se primetiti i uznemirenost kod dela stanovništva zbog toga što ne znaju kakve posljedice na bezbednosnu situaciju, pa i snabdevanje ta akcija može imati. Načelnik generalštaba Vojske Srbije, general potpukovnik Milan Mojsilović, povodom toga rekao da je bezbednosna situacija stabilna, ali i nepredvidiva i puna tenzija. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović razgovarao je danas sa ambasadorom Turske Tanžuom Bilgićem o dosadašnjoj saradnji i mogućnostima za povezivanje i uspostavljanje iste između autonomne pokrajine Vojvodine i grada Novog Sada sa turskim pokrajinama i gradovima. Na sastanku je ocenjeno da je dosadašnja ekonomska i politička saradnja dve zemlje na najvišem nivou zajedničkoj istoriji, te da je to dobar i stabilan okvir za intenziviranje odnosa na svim nivoima, kao i za dovođenje investitora u autonomnu pokrajinu Vojvodinu. Kao oblasti u kojima je moguće ostvariti tešnje odnose i privući turske investitore, sagovornici su naveli informacione tehnologije, oblast u kojoj, kako su se saglasili, Vojvodina prednjači. Srpska delegacija na čelu sa ministrom trgovine Rasimom Ljajićem boravi danas u Moskvi, gdje se očekuju finalizacije i konačni dogovor o slobodnoj trgovini između naše zemlje i Evroazijske ekonomske unije, pišu Večernje novosti. Ukoliko dogovor bude postignut, Srbija će moći da izveze bez carine određene količine sira, cigareta i voćnih rakija. Radove na adaptaciji dela objekta sanitarnog čvora za decu preškolske ustanove Poletarac u Staroj Pazovi izvršit će privredno društvo koje se bavi trgovinom vodovodnih i kanalizacionih instalacija, grejnih rešenja, keramike i sanitarije iz Stare Pazove, a vrednost radova je nešto više od 1.150.000 dinara sa PDV-om. Radove finansiraju opština Stara Pazova i pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, propise upravo i nacionalne manjine nacionalne zajednice. U okviru radova, između ostalog, izvršit će se demontaža sanitarnih elemenata, uklanjanje svih postojećih slojeva poda do ploče, kao i izrada nove hidroizolacije i cementne košuljice poda, zamjena dotralih vodovodnih i kanalizacionih cevi i slično. Roditelji sa teritorije opštine Stara Pazova od 19. marta do 4. aprila imaće priliku da prisustvuju tribinama u okviru kojih će se održati pod dva predavanja na teme sekte i narkomanija. A inicijator održavanja istih je Staropazovački Crveni krst u saradnji sa školama pod pokroviteljstvom lokalne samouprave. Svoje znanje i iskustvo stečeno u radu roditeljima će prenijeti eminentni stručnjaci u pomenutim oblastima, te će tako na temu sekte odakle dolaze govoriti religiolog i član Evropske federacije za borbu protiv sekti Zoran Luković. Druga tema kojom se bave tribine je narkomanija, roditelji na prvoj liniji života, o kojoj će pričati specijalni pedagog i nekadašnji šef odseka za prevenciju narkomanije Lambe Đorelijevski, a prvo u nizu tribine održat će se 19. marta od 18 časova u Novim Banovcima.
U opštini Stara Pazova u toku je javna rasprava o nacrtu odluke o naknadama za korišćenje javnih površina na teritoriji opštine. Ovom odlukom utvrđuje se visina naknade za korišćenje javnih površina, obveznici plaćanja, rokovi i načini plaćanja naknade, olakšice i sl. Primedbe, predlozi i sugestije mogu se predati u pisanom obliku na pisarnici opštinske uprave ili putem elektronske pošte rasprava@starapazova.rs od 11. do 18. marta. Nacrt ove odluke sačinili su Odeljenje za javne prihode i Odeljenje za inspekcijske poslove i komunalne delatnosti, a tekst nacrta objavljen je na zvaničnoj stranici opštine. Nikola Gašparić, učenik gimnazije Branko Radičević iz Stare Pazove, pobednik je regionalnog takmičenja srednjoškolaca i sociologije na temu kultura i savremeni izazovi, koje je proteklog vikenda održano na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. Na jednom od četiri regionalna nadmetanja učestvovalo je 13 učenika vojvođanskih srednjih škola, a troje prvoplasiranih učestvovaće na republičkom takmičenju sociologije 23. marta u Obrenovcu. Takmičenje su organizovali Srpsko sociološko društvo i domaćin takmičenja Odsek za sociologiju Filozofskog fakulteta u Novom Sadu. Ljubitelji pisane reči imaće priliku da sutra od 18 časova u Narodnoj biblioteci Dosite Obradović u Staroj Pazovi uživaju u književnoj večeri Žeđam, nazvanoj po najnovijoj zbirci pesama Željke Avrić, pesnikinje iz Sremske Mitrovice, kojoj je ovo šesta knjiga. U programu učestvuju Dijana Vlajnić-Dragini i Natalija Galijaš, koja će kazivati stihove, zatim vokalna solistkinja Nataša Sekulić, klavijaturista Aleksandar Maksimović i etno grupa gimnazija iz Stare Pazove. Mladi srpski teniser Miomir Kecmanović pobedio je u srpskom derbiju Indian Wellsu sunarodnika Lasla Đereja i plasirao se u osminu finala prvog Mastersa u sezoni. Đere, 32. na ATP listi, bio je favorit, ali je Kecmanović, 130. na svetu, bio bolji rival tokom većeg dela meča, između ostalog i zato što se Đere nije osjećao najbolje, nekoliko puta je uzimao medicinski time-out. Sutra ujutro hladno, mestimično sa slabim mrazom, a u toku dana malo do umereno oblačno, suvo i malo toplije. Vetar slab i umeren, najniža temperatura od minus 3 do 1, a najviša od 9 do 12 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatno večer.